Juče me pita jedan Švabo, kaže, što ste vi dole Balkanci, Jugosloveni, svi, kaže, 1. januara rođeni. Kaže, svi koga god upitam, kad je rođen dan, kaže, 1.1. Reko, ima nekolika razloga za to. Reko, prvi je razlog godina proizvodnje. Zašto bi ja neko ko je rođen, recimo, u septembru radi 3-4 mjeseca cijelu godinu uništio? Reko, sačkamo još ta 3-4 mjeseca i unesemo 1.1. i gotovo. Isto auto, reko, i auto se bolje proda ako je godinu mlađe. Reko, to je prvi razlog. Drugi razlog, reko, ljepše je za čut. Kad te neko upita kad si rođen 1. januara, nego tamo 25. aprila, 7. juna, 8. marta. Ljepše je za uho, ljepše je za čut. I treći, reko, razlog, naši roditelji. Reko, naši roditelji prije nisu uzgajali te kućne ljubimce, pravili djecu po 10-ero, 15-ero djece imali. I ko će to sve onda zapamtiti kad je ko je rođeno? Ne možeš im imena zapamtiti, a ne datume rođenja. I onda bi oni tako uvijek sačkali do 1. januara, upisali i prvo. I onda kad je dođe taj 1. januar, sve ih okupe i kažu, djeco, nek vam je sa srećom, živi i zdravi bili i Bog te veselio. Reko, zato smo mi svi, reko, 1. januara rođeni.